Osnovna karakteristika protekle sednice opštinskog veća održane u Šidu, inače 92. po redu, bio je izuzetno obiman dnevni red od oko 90 tačaka, među kojima je bilo i razmatranje izveštaja o realizaciji godišnjeg programa poslovanja komunalnih preduzeća, javna rasveta, usluge i održavanje i standard. Razmatrani su i usvojeni statuti mesnih zajednica sa područja opštine Šid, sada usklađeni sa Zakonom o lokalnoj samoupravi, kaže član opštinskog veća Mita Avramov. Pošto su mesne zajednice morale da usklade statute po novom Zakonu o lokalnoj samoupravi, mi smo danas usvojili te statute koji su oni dostavili na opštinskom veću. I ono što je još bilo bitno na opštinskom veću je to da su naša javna preduzeća i javne ustanove za prvo tromesečje ove godine dali finansijski izveštaj o njihovom poslovanju i plan rada za naredni period. To je ono što je bilo jako bitno i što mislimo da treba da interesuje građane, jer građani treba da znaju šta mi radimo sa parama koje dolaze ovde, gde se raspoređuje, kako se raspoređuje i šta se radi. Članovi veća usvojili su i izveštaj štaba za vanredne situacije u protekloj 2018. godini, kao i plan rada za naredni period do marta 2020. godine, o čemu je govorio član opštinskog štaba Tihomir Stamenković. Usvojene su tačke vezane za rad opštinskog štaba za vanredne situacije, odnosno izveštaj o radu za 2018. godinu, kao i za donošenje godišnjeg plana rada za period mart 2019. i februar 2020. godine, takođe i predlog operativnog plana odbrane od poplava, kao i godišnjeg programa mera i radova na smanjenju rizika od poplava na teritoriji opštine Šid. Ono što je evidentno je da je došlo do praktično usklađivanja i planova i programa sa planovima i programa koje su vezane za ovu tematiku na teritoriji Republike Srbije, odnosno Sremskog okruga, i kao takve će svakako dati veliki doprinos u smanjenju rizika od poplava, odnosno svih radova i radnji koje treba preduzeti da se ti rizici smanje maksimalno. Razmatranje i godišnji plan odbrane od poplave uz ocenu da je trenutno stanje na području opštine Šid bez mogućeg rizika jer su vodotoci u granicama proseka za ovaj period godine. Razmatrani su i prihvaćeni i brojni zahtevi koji su bili na dnevnom redu današnje sednice opštinskog veća u Šidu.